Zainteresovanost za imunizaciju u Mačvanskom okrugu sve je veća, što potvrđuju i najnoviji procenti o broju dati prvih i drugih doza. Populacija od 32% je završila sa prvom dozom, a 22% je populacija ukupna na Mačvanskom okrugu koja je primila obe doze. I ono što je najbitnije je da pozovemo sve da sada u vreme ovih praznika i dalje poštuju sve epidemiološke mere, znači obavezno nošenje maski, ali maski na pravilan način, obavezno pokrivanje nosa, usta i brade i ove distance do 2 metra. Tokom prazničnih dana, pored vakcinalnog punkta u sali Šabačke ekonomske škole Stana Milanović, organizovat će se i mobilni punktovi na seoskom području. Za sada je veća zainteresovanost s tim što je, ja mislim da onog momenta kad budu čuli da će se doći na određena mesta, da će taj broj biti mnogo veći. Jer to olakšava to seosko područje vezano i za stariju populaciju i da kažemo siromašniju, koji ima mnogo znači to što im se dođe, da ne moraju da koriste prevoz, određeno vreme, odlaska, čekanja u redovima, ne gube ništa, nego samo dođu do svoje ambulante ili škole gde bude organizovano i sve će završiti. Sve četiri vrste vakcine protiv COVID-19, Pfizerova, AstraZeneca, Sinopharm i Sputnik V, dostupne su i ima ih u dovoljnim količinama. Najzgodnije nam je zadavanje Sinopharm vakcina i ona je u najvećem broju i data. Sputnik vakcina se čuva na temperaturi od minus 20 i po odleđavanju se daje. Tako da svi zainteresovani, ako ne bude moglo odmah u roku od ta dva sata da budu vakcinisani, oni će biti prevoženi na ovaj vakcinalni punkt koji već postoji, gde imaju zamrzivače, a Pfizerova vakcina, ona je kod nas zamrznuta. Onog momenta kada se odredi, ona u roku od 5 dana mora da se potroši, kada se načne boca, tih 6 doza mora da se da u roku od 6 sati. Svetska zdravstvena organizacija donela je nove uredbe kada je u pitanju Pfizerova vakcina. Pfizerova vakcina može da se primi od 16 godina i sada ono što je novo, da svi zainteresovani ne moraju da idu sa svojim roditeljima, dovoljno je sa ličnom kartom da odu na vakcinalni punkt i da se vakcinišu. I novost je vezana za trudnice. Sve trudnice u dogovoru sa svojim izabranim ginekolozima mogu da obave vakcinaciju Pfizer vakcinom u drugom trimestru. Zavod za javno zdravlje Šabac odnedavno je postao i distributivni centar vakcina za Mačvanski i Kolubarski okrug. Pošto smo dobili taj zamrzivač da čuvamo vakcine na minus 80, po potrebama, znači, vadimo i dajemo na vakcinalne punktove kome treba. Vakcinacijom se ne eliminiše virus, već se smanjuje mogućnost njegovog širenja. Prelaskom od jednog domaćina do drugog gubi na jačini, tako da ne može da dovede do razvoja teških oblika bolesti.